120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Jovana Božić, a ovo su najnovije vesti. Danas je održana 28. sednica Skupštine grada Vršca, na kojoj je umjesto prvobitno planiranih 8, razmatrano 12 tačaka dnevnog reda. Kao najvažnija tačka usvojene su izveštaje o namenskom utrošku sredstava samodoprinosa za izgradnju kanalizacije od uvođenja, zaključno sa 2017. godinom, i predlog o zaključenju sporazuma o vansudskom poravnanju za izmirenje do sada izvršenih, a nenaplaćenih radova. U Tehnološkom parku u Vršcu danas je svečano otvoren HIT Team poslovno-proizvodni objekat kojim ova kompanija počinje instalaciju data centra. Otvaranju je prisustvovala i gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović, a ovom prilikom kompanija eSmart System, u okviru kojeg posluje HIT Team, potpisala je ugovor u saradnji sa austrijskom kompanijom Schrack. Konstitutivna sednica Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine održana je u Beloj crkvi. Za predsjednicu Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine izabljana je Ljiljana Stehlik, koja je na izborima za nacionalne savete bila nosilac liste Zajednica Čeha u Srbiji. Komisija za izbor korisnika za dodelu pomoći izbjeglicama na teritoriji opštine Plandište raspisala je juče javni poziv za dodelu pomoći. Tekst poziva i obrazac prijeve zainteresovana lica mogu preuzeti kod poverenika za izbjeglice opštine Plandište, soba broj 7, ili na sajtu opštine. U Maloj galeriji Kulturnog centra Vršac otvorena je prva izložba selfie fotografija o kulturnom nasljeđu u Srbiji, koja je organizovana u saradnji sa EU Infocentrom. Izložba predstavlja 20 najoriginalnijih selfija nastalih na putovanjima takmičara po Evropi i može se pogledati do 14. decembra. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa povremenim jakim pljuskovima. Temperatura će se kretati od 2 do 5 stepeni. O ovim i ostalim vestima opširnije u našem dnevniku. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. 120 sekundi televizije Banat.